Nacrt antikorupcijskog plana za autonomnu pokrajinu Vojvodinu rezultat je petomesečnog rada radne grupe osnovane odlukom pokrajinske vlade, a na osnovu modela koje je propisala Agencija za borbu protiv korupcije. Sam plan sastoji se od 15 oblasti. Kroz tih 15 oblasti su identifikovane i utvrđene nadležnosti, poslovi, procedure i određeni ciljevi šta nam je cilj da postignemo u ovom aktu koji je načelni sistemski dokument za borbu protiv korupcije i određene su neke mere koje će svi ovi organi koji su učestvovali, dakle organi uprave, službe, ustanove, organizacije koja je osnovala pokrajina, biti u obavezi da u narednom periodu sprovode. Mnoge stvari koje su kroz tih 15 oblasti identifikovane već su urađene, istakla je Milišić, a neke je potrebno izmeniti ili dopuniti tako da sam plan nije tek početak borbe protiv korupcije u pokrajinskim organima i ustanovama. Pokrajinski antikorupcijski plan će prema njenim rečima doneti transparentnije donošenje odluka na pokrajinskom nivou i veće uključivanje javnosti u njihovo donošenje. Na primjer, doneli cilj da je prilikom svakog donošenja, svakog akta koji bude donosila Skupština, biti u obavezi da prvenstveno taj predlog dokumenta bude dostupan javnosti, dakle da se povodom tih dokumenata vodi rasprava, javna rasprava, dakle, neko transparentnije donošenje, veće uključivanje javnosti u nadležnosti kako Skupštine, tako i drugih organa na koje će se ovaj dokument odnositi. Izrada ovog plana bila je i obaveza pokrajine, proistekla iz akcionog plana za pristupanje Srbije Evropskoj uniji iz poglavlja 23, a propisana je i nacionalnom strategijom za borbu protiv korupcije, koja podrazumeva nultu toleranciju prema ovoj negativnoj društvenoj pojavi. Da li je moguće ispuniti kriterijum nulte tolerancije, to je veliko pitanje i sa njim se bore i savremena druga društva, razvijenija društva od našeg, ali da li da tome moramo da težimo, da. Da li na tome svi moramo da radimo, da. Da li je to obaveza svakog građanina, jeste, a da li je obaveza nas koji se bavimo javnim poslom posebno naznačena, svakako da jeste. U javnoj raspravi o nacrtu pokrajinskog antikorupcijskog plana učestvovali su predstavnici organa autonomne pokrajine Vojvodine, javnih preduzeća, službi uprava i drugih ustanova i organizacija koje osnivaju Skupština Vojvodine i pokrajinska vlada.